16. međunarodna biciklistička trka Beograd-Banja Luka biće održana u posljednjoj sedmici aprila 2022. godine. Vladimir Kuvalja, direktor Biciklističkog saveza Bosne i Hercegovine, najavio da će Bijeljina po 13. put biti domaćin cilja druge i starta treće etape trke Beograd-Banja Luka. Domaćinstvo koje su biciklisti i ljudi iz organizacije i novinari imali prošle ove godine u Bijeljinu u aprilu je stvarno bilo prelijepo nešto. Mogu reći da su i biciklisti ocijenili grad Bijeljinu kao najboljih domaćina, a smještani teritorij Bijeljine bio jedan od najkvalitetniji na ovoj trci. Do kraja ove kalendarske godine planirali su sastanci sa ostalim gradovima i opštinama kako bi se dogovorio tačan termin održavanja trke. Prijave zemalja i takmičara će biti u toku novembra i decembra, a očekuje se sličan broj ekipa kao i prethodne godine. Broj zemalja i takmičara prijave će da krenu tek u novembru i decembru. Ono što je bitno da ćemo mi već u narodnom periodu u oktobru mjesecu da imamo tačan broj, u stvari, ajde da ne kažemo tačan, nego određen broj takmičara i ekipa koji će doći, ali očekuje se sličan broj. Kao i znamo da je maksimalan broj ekipa takmičara 175, da ove godine bio rekordan broj zemalja koji su učestvovali. Nadamo se da će i ova godina sljedeća biti povoljna kako zdravstveno i da će nam doći takmičari iz cijelog svijeta. Gradonačelnik istakao je da je organizacija ovog događaja na visokom nivou i da je za grad Bijeljinu velika čast i zadovoljstvo biti domaćin jednog ovakvog međunarodnog događaja. Da budemo i dalje dobri domaćini i naravno sljedeće godine još, rekao bih, bolji domaćini nego što smo bili ove godine i da u samoj organizaciji trke damo maksimalan doprinos, gdje smo iskazali na današnjem sastanku snažnu zainteresovanost da budemo i domaćini i cilja i starta etapa. Pobjednik 15. izdanja trke Beograd-Banja Luka je biciklista ekipe Mazovše Srce Polski Mikel Rajm. On je preoteo žutu majicu Justinu Wolfu sa samo sekundom prednosti zahvaljujući odličnoj vožnji u posljednjoj etapi. Tačno 170 biciklista iz 30 zemalja svijeta preveza su tokom 4 dana 510 km, a takmičari su ovogodišnju trku ocijenili kao daleko najjaču i najuzbudljiviju do sad.